Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo jedan praktičan zadatak gde ćemo proći kroz različite formule vezano za nalaženje koordinata i vektora kao i dužina duži. Dakle, imamo date tri tačke A, B i C sa svojim koordinatama. Potrebno je da odredimo neku tačku D, tako da sve te četiri tačke čine paralelogram, a zatim je potrebno da nađemo središte tog paralelograma tačku O i da nađemo onda dužinu duži OD. Dakle, standardan zadatak, puno ovih stvari se javlja i po ostalim zadacima, proći ćemo kroz ove sve formule. Za početak, mi možemo da primetimo da ovaj paralelogram ima dve dijagonale, AC i BD. Doduše, još nismo našli tačku D, ali znamo koordinate tačaka A i tačke C, i tačka O se nalazi u preseku dijagonala paralelograma, a takođe se nalazi i na sredini između tačaka A i C. E sad, ako hoću da nađem koordinate tačke O, x ta koordinata da je obeležimo sa xO, y ta koordinata da je obeležimo sa yO. xO koordinatu ću dobiti tako što uzmem x koordinatu tačke A, saberem sa x koordinatom tačke C i podelim sa 2. Dakle, x koordinata tačke O će biti, x koordinata tačke A je po tekstu zadatka 2 plus x koordinata tačke C je 11 pa kroz 2. XO će biti jednako 13 kroz 2, može i tako da ostane, možete i da napišete da je 6,5. Slično se dešava i sa YO koordinatom, dakle, nju možemo da dobijemo tako što kažemo da je to jednako zbiru y koordinate tačke A, y koordinate tačke C, pa sve to kroz 2. Y koordinata tačke O će biti jednaka, dakle prva koordinata je 1, druga je 0, dakle bit će 1 plus 0 pa kroz 2 i to je 1 polovina ili 0,5. Za početak urađen prvi deo zadatka, dobijemo da su koordinate tačke O 13 polovina i 1 polovina. Drugi deo zadatka kaže naći koordinatu tačke D. Postoji više načina kako možemo da nađemo koordinatu tačke D. Možemo da nađemo bukvalno po ovoj istoj formuli, samo malo da obrnemo stanje stvari, jer ćemo imati da se tačka O nalazi na sredini između B i D, što znači opet da x koordinata tačke O bi se dobila ako saberemo x koordinatu tačke B i x koordinatu tačke D pa podelimo sa 2. Ali u ovom slučaju nam je ovo xD nepoznato, x koordinata tačke D, a sve ostalo je poznato, dakle prva koordinata x tačke O je 13 polovina, to je jednako x koordinata tačke B je 6, plus ova koordinata nam je nepoznata, pa kroz 2. Pomnožimo celu jednačinu sa 2, dobijemo da je 13 jednako 6 plus x koordinata tačke D, odnosno x koordinata tačke D će biti jednaka 13 minus 6, a to će biti jednako 7. Sa druge strane možemo i za y da uradimo isto, dakle y koordinata tačke O se dobija kada saberemo y koordinatu tačke B plus y koordinatu tačke D pa kroz 2. Ovo nam je poznato i ovo y koordinata tačke D nepoznata, dakle jedna polovina je jednaka y koordinata tačke B je 4 plus y koordinata D nepoznata kroz 2, množimo jednačinu sa 2, 1 će biti jednako 4 plus yd, odnosno yd će biti jednako 1 minus 4, y koordinata tačke D će biti jednaka minus 3 i dobit ćemo da tačka D zapravo ima koordinate po x je dakle 7, a po y smo dobili da je minus 3. Uradili smo i drugi deo zadatka. Sada je još potrebno da nađemo dužinu duži OD. Ako uzmemo da nam O ima koordinate 13 polovine i 1 polovina i uzmemo da nam D ima koordinate 7 i minus 3,
Ovdje smo mogli ovo 13 polovine napišemo da je 6 i po jednu polovinu 0,5. I ovdje ćemo dobiti kao koren iz, kako se dobija dužina duži, kao koren iz x koordinata druge tačke minus x koordinata prve pa sve to na kvadrat plus y druga koordinata minus y prva pa sve to na kvadrat. Znači uzet ćemo da je ovo x1, y1, ovo da je x2, y2. I šta imamo? Imaćemo da je od jednako korenu iz x2 minus x1, znači to će biti 7 minus 6,5 pa sve to na kvadrat plus y ova druga koordinata će biti minus 3 minus y1, to je jedna polovina pa sve to na kvadrat. Od će biti jednako korenu iz 7 minus 6,5, to je 0,5, dakle 0,5 na kvadrat plus minus 3 minus 1 polovina, možemo kažemo da je to minus 3,5 pa na kvadrat. I potrebno je to da se izračuna i dobit ćemo rješenje. Ja mogu i kao razlomke da ga radim, znači ovo 0,5 napišem kao jedna polovina pa na kvadrat plus 7 polovina pa na kvadrat, odnosno minus 7 polovina pa na kvadrat, ovdje će biti jednako koren iz 1/4 plus 7 na kvadrat je 49, 2 na kvadrat to je 4, ovdje će biti jednako koren iz 50/4, odnosno to će biti jednako korenu iz 25 polovine, a to će biti 5 kroz koren iz 2 i kada budemo racionalisali sa koren iz 2 gore, koren iz 2 dole, dobit ćemo da je dužina od 5 korena iz 2 sa 2. Jedna važna napomena, kako smo još ovdje mogli ovu koordinatu tačke D da dobijemo? Vidite, mi imamo neki vektor BC i on je iste dužine kao i vektor AD. Znači mi možemo nađemo koliki je nama vektor BC. Dakle, BC će se dobiti tako što oduzimamo odgovarajuće koordinate. Znači x koordinata se dobija tako što oduzimate 11 minus 6, a y koordinata se dobija tako što oduzimamo 0 minus 4. Dakle, BC će biti 11 minus 6 je 5, 0 minus 4 je minus 4. Taj vektor će biti iste dužine kao i vektor AD. E sad, ako mi ne znamo kolika nam je tačka D, pa stavimo da je to x i y, i imamo tačku A za koju znamo po tekstu zadatka D 2.1, kako nalazimo dužinu između A i D, pa tako što oduzimamo odgovarajuće koordinate, znači oduzimamo x i 2, to je x minus 2, i oduzimamo y i 1, to je y minus 1, i ova dva vektora bi trebalo da budu jednake dužine tako da ih izjednačimo. Dakle, imat ćemo da je BC vektor jednak vektoru AD, odnosno, aj bolje da napišem da je AD jednako BC. Vektor AD je x minus 2, y minus 1, treba da bude jednak vektoru BC, to je 5 i minus 4. Dakle, dobijemo situaciju da će nam ovo x minus 2 biti jednako 5 sa jedne strane, a sa druge strane y minus 1 će biti minus 4. X će odavde biti jednako 5 plus 2, odnosno x je 7, a y će biti jednako minus 4 plus 1, y će biti jednako minus 3. Dakle, dobili smo opet iste koordinate tačke D, da su 7 i minus 3. To smo imali i u ovom prethodnom zadatku. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!